Obred učenja ezana i kameta novorođenčetu ustanovio je Allahov poslanik Muhammed a.s. koji je rekao: kada se nekom od vas rodi dijete, neka mu prouči ezana na desno uho, a i kamet na lijevo uho, pa mu neće nauditi šejtan. Kao što je poznato, svrha ezana je da obznani početak namaza, ali isto tako ezan se može koristiti za obznanjivanje za zajednicu važnijih i bitnih događaja, a jedan od tih događaja zasigurno jeste rođenje djeteta. Druga svrha i funkcija učenja ezana i kameta novorođenčetu jeste zaštita novorođenčeta, kao što je to spomenuo Allahov poslanik a.s. od šejtanskog djelovanja, budući da se na osnovu drugih hadisa zna da šejtan bježi kada se uči ezan. Dakle, život muslimana na ovome svijetu protiče između učenja ezana i slušanja osnovnih istina vjere, a potom i pokoravanje uzvišenom Allahu dželešanuhu, da bi mu se život završio sa posticanjem da izgovori također ključnu istinu vjere la ilaha illallah, odnosno nema drugog Boga osim uzvišenog Allaha dželešanuhu. Na taj način zapravo učenje ezana i kameta novorođenčetu simbolizira kratkoću života koji zapravo traje od učenja ezana na desno uho do učenja i kameta na lijevo uho. Iako se to iz hadisa koji govori na ovu temu ne može zaključiti, u nekim krajevima naše zemlje bio je običaj da se muškoj djeci uči kamet i da se uči muškoj djeci ezan na desno uho i kamet na lijevo uho, dok se ženskoj djeci samo učio ezan, a nije se učio i kamet. To je vjerovatno pogrešna pretpostavka zbog toga što ženska djeca nisu, ili ženske osobe zapravo nisu obavezne da uče i kamet prije klanjanja farz namaza, pa je neko na osnovu toga pogrešno zaključio da ženskoj djeci ne bi trebalo učiti i kamet kada se rode. Dakle, i kamet se uči i muškoj i ženskoj djeci. Sam obred učenja ezana i kameta novorođenčetu može se izvršava se najčešće u porodičnoj kući, i to je na osnovu praksi Allahov poslanika a.s. Zapravo to najčešće čine imami. Naime, ashabi su imali običaj da kada im se rodi dijete, da ga odnesu Allahovom poslaniku a.s. On bi ga primio, potom bi za njega proučio dovu da mu Allah dželešanuhu podari bereket i svako dobro na ovome svijetu. Shodno tome, dakle, islamski učenjaci su preporučivali da ezan i kamet novorođenčetu prouči neki dobar čovjek ili, dakle, imam. Što se tiče izbora mjesta, evo, spomenuli smo da se ovaj obred može i najčešće se čini u toplini porodičnog doma. Međutim, u zadnje vrijeme u nekim gradovima u Bosni i Hercegovini, recimo u Mostaru, uobičajeno je da se ovaj obred čini u džamiji. Naime, u dogovoreno vrijeme roditelji dođu sa novorođenčetom gdje ih dočeka imam, džubi i ahmedi, potom mu predaju dijete, imam uzima dijete, prouči mu ezan i kamet, nakon toga prouči mu dovu i time se obred završava. Ovo je stvarno lijepa simbolika i lijepa gesta da zapravo život djeteta započinje sa osnovnim istinama vjere i sa simbolima koji će ga pratiti kroz čitav njegov život, a to su ezan, džamija i namaz.